الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دراغا مويا براتشو كدانس posmatramo ovako jednu cjelokupnu sliku današnjih dešavanja i situacije u svijetu, vidjet ćemo da ima muslimana danas koji ne znaju šta će od rahatluka. Znači ništa im ne fali na dunjaluku. Imaju mnogo više nego što im je potrebno od onih dunjalučkih potreba koje insanu trebaju na ovome svijetu. S druge strane, vidjet ćemo muslimane da negdje umiru od gladi. Negdje muslimanska djeca umiru zbog zime. Nemaju gdje da se sklone od žestine zime, pa umiru. Negdje muslimani umiru od svakodnevnih granata koji padnu na njihovim kućama, bolnicama, školama. Vidimo da je taj kontrast veliki. Ako još pogledamo sliku, situaciju života kojim žive danas nevjernici, pogotovo ovdje na zapadu, i usporedimo tu situaciju sa životnim prilikama sa kojima se suočavaju muslimani, vidjet ćemo da nevjernici ovdje na zapadu žive dunjalučki gledano mnogo bolje nego muslimani. I ne smije musliman sebi da dozvoli da na taj način gleda da li Allah subhanahu wa ta'ala ove muslimane kojima je na dunjaluku dao svega i svačega voli i više od onih kojima nije dao. Pa ako bi tako gledali, onda bi zaključili da Allah subhanahu wa ta'ala više voli one koji ga nije ču, one koji mu širk čine, one koji mu svakodnevno čine sve ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio u šerijetu posljednjeg Božijeg poslanika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Ne smije musliman da dozvoli sebi da na ovaj život gleda naočarima dunjalučki. Ne smije da gleda na ovaj život standardima koji su postavili na ovaj svijet ili u ovom svijetu nevjernici. Musliman na ovaj život, braćo moja, mora da gleda kao jedan ispit. Da uprostimo stvari. Kao jedan ispit. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dakle, Allah dželle šanuhu koji je stvorio život, dao ti život i smrt. Dakle, taj trenutak od tvog rođenja do smrti dao ti je, kaže, da bi vas ispitao, da bi vam postavio ispit ko će se od vas bolje pokazati u svojim djelima. Dakle, musliman mora na ovaj život da gleda kao na jedan ispit. I onaj musliman koji ima svega na ovom dunjaluku, iza njega je ovo ispit. Šta će uraditi sa svojim životom i sa onim što mu je Allah dao? Da li će onaj koji ima na svadbi da napravi jedno brdo ovako riže i mesa svakojakog, da li će sakupiti te hrane na svadbi da pokaže kako je on bogat, a posle svadbe kad prođe baciti to u smeće, dok u isto vrijeme muslimani, muslimanska djeca u Somali umeru od gladi, ili će napraviti jednu skromnu svadbu sa malo hrane dovoljno za one koji
dođu na svadbu, a ostali dio naći načina da dopremi muslimanskoj gladnoj djeci. I ispit je također i za one muslimani koji nemaju. Koji su gladni. Da li ćeš, ako si gladan, otići i ukrasti od nekog? Da li ćeš, ako si gladan, otići, zaposliti se u kafanu? Da li ćeš, ako si gladan, otići i činiti razno razne grijehe da bi svoj stomak napunio? Dakle, i to je bio ispit. A ako bi gledali, subhanallah, kažem, dunjalučkim nekim pogledom, standardima koji su uspostavili na ovom svijetu nevjernici, onda bi ispostavili da Allah više voli onog nevjernika nego onog gladnog muslimana. A nije tako. Već suprotno. Allah više voli one koje više iskušava. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu kojeg bilježi imam Buhari. Huđibetil naru bis šahavat. Kaže džehennem ili put do džehennema je opkoljen strastima i ugodnostima. Na dunjalku. Wa huđibetil dženna bil mekari. A put do dženneta, put koji vodi do dženneta, je trnovit pun, put. Pun iskušenja i problema. E ovo je standard kako musliman treba da posmatra ovaj svijet. Jer ashabi jednu noć kada bi zanoćili i prisjetili se toga dana da im je prošao bez problema, bez iskušenja, pitali bi se da li je njihov iman u redu i da li ih Allah subhanahu wa ta'ala još uvijek voli. Pogledajte, braćo. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu kojeg bilježi Ibn Mađe, za kojeg šejh Albani kaže da je sahih. Kaže, zaista su Ebu Bekr i Omar prvaci od mudrih ljudi, od prvih i posljednjih generacija u džennetu. Osim poslanika i vjerovjesnika. Pazite, Ebu Bekr i Omar. Izlazi jednoga dana Ebu Bekr, odnosno Omar radijallahu ta'ala an, na ulicama Medine u najvećoj vrućini. Znate, kad upekne sunce u tim predjelima u Medini posebno, kad je vakat podne namaza, tad ne izlazi iz kuće, braćo moja, niko osim koji je u nekoj prijekoj potrebi. Izašao je Omar. I sretne na ulici Ebu Bekra. I o Ebu Bekr radijallahu anhu izašao na ulici. I njemu je bila neka prijeka potreba. Kaže Omar, Ebu Bekr, zbog čega si izašao? Kaže, Ebu Bekr, ništa me nije natiralo da izađem po ovoj vrućini osim glad. Kaže, podigao svoju košulju, ono, jedan kamen svezao na stomak da glad prevari. Omer podigne njegovu košulju i njemu jedan kamen. Kaže, idemo kod Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, se požalimo. Pazite, dvojica ljudi koji će pored vjerovjesnika i poslanika biti prvaci ljudi u džennetu. Gledajte kako ih je Allah iskušao. Dakle, Allah ih voli, a pogledajte kako ih je iskušao. Dolaze kod poslanika Muhammada sallallahu alaihi wasallam. A svi znate da je poslanik Muhammad sallallahu alaihi wasallam najbolji insan koji je hodio ovom zemljom. I znate da je on insan koji će prvi ući u džennetu. Što je zabilježeno u Muslimovom sahihu. Kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, zaista će Allah postaviti ispred džennetskih kapija meleka koji neće dozvoliti da uđe u džennetu niko prije mene. Pa kada dođem na toj kapi, upitaće me ko si ti, a ja ću mu reći Muhammed ibn Abdillah. Kaže, uđi, naređeno mi je da nikog prije tebe u džennet ne pusti. I dolaze kod takvog insana Ebu Bekr i Omer. I žale mu se da su gladni. I žale mu se da su postavili kamen na stomak da bi utolili glad. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem podiže svoju košulju, ono dva kamena. Dupli glad. Dakle, ako gledamo po problemima, intenzitetu problema, jačini problema,
onda vidimo da su najbolji ljudi iskušavani najvećim iskušenjima. Jel' tako? Ispit. Rekli smo da je cijeli ovaj život od početka do kraja ispit. Pazite, braćo moje. Svaki ispit ima pitanja, jel' tako? Svaki ispit ima predmet iz kojeg se pitanja ta postavljaju. Na medicini, na fakultetu medicine postavljaju se pitanja iz medicine. Na univerzitetu elektrotehnike postavljaju se pitanja iz elektrotehnike. Dakle, svaki ispit ima svoje pitanje, jel tako? Ima mjesto gdje se taj ispit radi. Ima ocjena koja se dobije na kraju. I imaš jesi li prošao ispit ili nisi. Ali zbog čega je ispit? Zbog čega se postavlja ispit? Zbog čega neko ko hoće da uzme da kupi auto? Prije nego što kupi auto mora imati vozačku, jel tako? Zbog čega mora imati ispit za vozačku? Da bi se vidjelo da li on zna da vozi. Pa da bi uzeo vozačku mora da sjedneš pa da naučiš, pa da izađeš na test, pa da polažiš one pitanje gdje ideš kad je crveno, da li šta radiš kad je zeleno svjetlo i tako dalje na semaforu. Pa odeš, hoćeš da kupiš jedan prsten sa dijamantom. Hoćeš da kupiš to svojoj hanumi, je li tako? Ne djevojci. Nema to djevojci se kupuje. Možeš da kupiš verenici, ali da joj dadeš kao mer, je li tako? Ili ženi, hanumi. I sad znate da to vrijedi. Zlatni prsten sa dijamantom. I odeš tamo, hoćeš li otići? Tamo kod onog židova, pošto to židovi uglavnom prodaju. Sam i prvi onaj koji ti on dadne, hoćeš li ga odmah kupiti na cijenu koju ti on ponudi? Neć, nego ćeš, jarane moj, da povedeš čovjeka s ovom koji se razumije u to, pa ćeš fino to da ispitaš, pa ćeš fino da, jel, da vidiš da li je to pravo ili nije. Nećeš da kupiš, nećeš da dadneš pare za, tolike za, za to, tako? Sad, ljudi hoće da uđu u džennet. Hoće gore da uđu, da imaju kuću, pazite kakva kuća, jedna cigla od zlata, jedna cigla od srebra. Malter od miska. Pijesak od dragog kamenja. Najmanje dvije ljepotice, džennetske hurije, svaki stanovnik dženneta će imati. A ne zna se koja je ljepša od ljepše. Suza od jedne da kane na dunjaluk, kaže cio bi dunjaluk zamirisao od jedne džennetske hurije. I hoćeš da uđeš, da se oženiš takvim ljepoticama, nakon što kažeš, e, ja vjerujem. I gotovo. Kaže Allah Đelešanu, a hasiban nasu, a in jutraku, a in jekulu, amenna, wahum la juftenun, zar misle ljudi da će ući u džennet, nakon što samo kažu, mi vjerujemo, a da im nećemo postaviti ispit. Šta je predmet toga ispita? Šta je predmet toga ispita? Iman. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهَ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Da bi Allah znao koji su ljudi istinski vjerovali, a koji su slagali. Jel' tako? I Allah ti dadne pitanja. Ali pazite, šta bi rekli za profesora, dođete na jedan predmet, hoćete da polažete, ili vozački, ili bilo koji ispit. Dođete na ispit, tamo ti čovjek dao pitanja, dao ti odgovore, dao ti knjigu i sve ti dao gdje možeš da nađeš odgovore. Šta bi rekli za toga profesora? Rekli mi, nema, nema bolji profesor. On je najbolji profesor. On nam dadne i pitanja i odgovor. Pazite, Allah subhanahu wa ta'ala iz svoje milosti dadne ti pitanja. Pitanja ti dadne. Dadne ti odgovore. Dadne ti mjesto gdje ćeš da nađeš odgovore. Dadne ti način na koji ćeš da zapišeš te odgovore. I opet insan neće da nađe te odgovore, neće da, da polaže taj ispit. Ali pazite, braćo moja, na dunjalučki ispit, na ispit za vozačku dozvolu, koliko možeš puta da padneš, neđade? Ne znam, puno puta. Koliko ovi tvoji Somalijci vozači padaju na ispit? Pa neće da kažu. Padne, opet se vrati, padne, opet se vrati. Pa može da pada koliko hoće puta. Ali ovaj ispit...
Jednom li padneš, nema popravni. Džehennem. Zato moraš dobro da se spremiš. Ovdje, braćo moja, nema popravnog. Jesi li pao na ovaj životni ispit koji ti Allah dao ispred tebe, nisi odgovorio tačno na pitanja, gotovo. Džehennem, nema više popravnog. Zato Allah ti je dao pitanja, dao ti odgovore, dao ti način na koji da odgovoriš, zato se spremi. Koja su pitanja na tom ispitu? Koja su pitanja na životnom ispitu? Od kako si se rodio dok ne umreš. Pitanja su razna. I ne dolaze svakom ista pitanja. Ne dolaze svakom ista pitanja. Allah daje svakom pitanja u skladu sa njegovim mogućnostima. Kaže Allah dželešanu, ovo su pitanja. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Kaže, a mi ćemo vam postavljati pitanja iz straha. Nekog Allah dželešanu iskuša sa strahom. Kao što je nas iskušao u Bosni i Hercegovini u prethodnom ratu. Pa se čovjek plašio i za svoj život, plašio se za život svoje familije, pa su neki dole ostali da se bore, a poslali familije ovamo, neki su došli sa familijama ovamo, je li tako? Allah te iskušao sa strahom. I sad Allah gleda šta ćeš ti da uradiš. Hoćeš li da ostaneš dole, da se boriš, da čuvaš čast svoju, čast svoje familije, ili ćeš da dođeš ovdje i ovdje opet na halal način da čuvaš svoju čast, ili ćeš da dođeš ovdje iz tog stanja straha u stanje mira, pa onda ovdje nađeš posao koji nije halal, pa pustiš ženu da ti radi posao koji nije halal, pa pustiš djecu da ti idu na mjesta koja nisu halal, pa hraniš sebe i svoju familiju sa hranom koja nije halal, pa ti sve u životu postane ono što nije halal. Znači da si šta? Pa ono je ispitu. Walđu'i. Nekoga ćemo iskušavati sa glađu. Jel' tako? Pa je Allah subhanahu wa ta'ala iskušao našu braću u Somaliju sa glađu. Pa vidimo, dođu braća iz Somalije ovdje, traže azil, dobiju. Pa neki od njih, subhanallah, shvataju to iskušenje, opet traže ovdje halal na faku i halal posao. A neki od njih odu u haram. Pa jedu svinetinu, pa piju alkohol, pa se drogiraju, pa ti idu na koje kakve fešte gdje ima bluda i svačega, jel tako, nečega, pa su pali na ispit. وَنَقْسِ مِنَ الْأَمْوَالِ. A nekoga ćemo iskušati s tim da izgubi metak. وَالْأَنْفُسْ. Nekoga ćemo iskušati da izgubi i djecu. Smrtnim slučajem. Da izgubi brata, da izgubi sestru, da izgubi majku. Sve su ovo, braćo moja, pitanja koja će Allah subhanahu wa ta'ala postaviti muslimanima. Imate dva odgovora da odgovorite. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam: Inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum. Kada Allah zavoli neki narod ili čovjeka, on ih stavi na iskušenja. Dakle, stavite na ispit. فَمَنْ رَدِيَ فَلَهُ الرِّضَى. Ko položi, ko odgovori na ovo pitanje, ako te Allah iskuša sa glađu, žeđu, sa gubitkom nekog člana iz tvoje familije, ako odgovoriš sa zadovoljstvom, kažeš, alhamdulillah, ovo je od Allaha. Ako ti umre dijete, subhanallah, nema težeg stanja za jednog roditelja. Kažeš, Allah dao, Allah uzeo. Kaže, felehu rida, Allah će njim biti zadovoljan. Položio si na to pitanje. O men sahite felehu suht. A ko kada ga pogodi ovo iskušenje, bude nezadovoljan kadarom, sudbinom, i bude ljut na Allaha, felehu suht. Allah će na njega biti ljut. Dakle, pao si na ovo pitanje. Pao si na ovo pitanje. Kažeš, što gospodar u meni uze dijete? Na'udhu billah. Ti pitaš gospodara zbog čega je tebi uzeo dijete. Pazite, braćo moja. Kaže Allah dželešanu: "Rusulan mubeširine wa munzirin li alla yakuna
linnasi ala Allahi hujjatum ba'da rusul. Kaže, mi smo poslali poslanike kao donosioce radosnih vijesti i opominjače, da ljudi ne bi posle toga imali opravdanja kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ti pitaš zbog čega meni gospodar uze dijete, zbog čega meni ovo, zbog čega meni ono. A Allah je poslao ljude koje najviše voli, kojima je obezbijedio najveća mjesta u džennetu, kao dokaze protiv ljudi. Pa će doći čovjek na sudnjem danu i pitaće, reći će gospodaru, ti si meni uzeo djecu, jedno dijete, dvoje djece. Nisam mogao da budem zadovoljan sa tvojom odredbom. Allah će mu dovesti jednog od poslanika kao dokaz protiv njega. Kojeg poslanika? Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Muhammed sallallahu alaihi wasallam je bio najdraže, kao što smo rekli, Allahu stvorenje. Koliko mu je Allah uzeo djece za vrijeme njegovog života? Koliko mu je umrlo djece za vrijeme njegovog života? Koliko? Šestoro djece. Preselilo poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam i on ih ukopao svojim rukama. I da li ima neko nakon toga da dođe i da kaže da bude nezahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala? Pa kada bi klanjao noćni namaz, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, tekla bi mu krv iz peta od dužine stajanja u namazu, pa bi ga Ajša pitala, o Allahu poslaniče, zar ti nisu oprošteni i raniji i kasniji grijesi? Pazite, poslanik sallallahu alaihi wasallam, kome je Allah uzeo šestoro djece, ukopao šestoro djece. Uhibbu an akuna abdan shakura. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, volim da budem zahvalan rob Allahu subhanahu wa ta'ala. Doći će čovjek koga je Allah iskušao sa strahom, pa je pao na ispit. Allah ga iskušao, on ostavio vjeru i sve. Pobegao i došao ovdje i pošvedio se. Doći reći, gospodar, u mene si iskušao sa strahom. Koga će mu Allah dovesti kao svjedoka protiv njega? Kojeg poslanika? Junusa alejhi salatu vesselam. Junus, progutao ga je kit. Tri dana i tri noći je bio u utrobi kita. Nije znao ni da li će preživjeti, ni da li će umrijeti. Je li tako? Zamislite da vas neko od tri dana i tri noći zatvori u jednu ćeliju. U zatvor. Neprijatelj. I tri dana oni oko ćelije vijećaju, a ti sve čuješ. Da li da te streljaju ili da te puste živog? Ha? Šta misliš kada bi te pustili vani, ne bi imao ni jednu više crnu dlaku na glavi. Osjedio bi od straha. Je li tako? Ali je li Yunus nakon tog iskušenja bio ljut na Allaha subhanahu wa ta'ala? Inni kuntu min al-zalimin. Kaže, ja sam, gospodar moj, bio od zalima, onih koji su sami prema sebi nasilje učinili. Nije rekao, ti si mi, gospodar moj, učinio nasilje. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. I koje god iskušenje vam dođe, to je zbog onoga što su vaše ruke zaradile. A Allah preko mnogo čega i pređe. Dakle, iskušenje ili ti je došlo zbog toga što te Allah voli, pa želi da ti poveća deređe u džennetu, ili si ti nešto učinio pa te Allah iskušao da bi ti oprostio taj grijeh još na dunjaluk sa tim iskušenjem i da bi opet zaradio veće deređe u džennetu. Pa će doći ljudi, reći će, gospodaru moj, ja sam bio vladar muslimanima. Ja nisam imao vremena da ti se klanjam. Pa će mu doći Sulejman alejhi salatu vesselam kao svjedok. Sulejman, Allah mu dao toliku moć, nije dao ni prije njega ni poslije njega niko. Pazi, razumio je ptice. Razumio je sve živo. Razumio mrave. Ima tu u Kur'anu. Primjer, kada onaj mrav kaže, Sulejman alejhi salam, Allah mu počinio džine da mu bude vojska, da mu budu pokorni. Podčinio mu Allah vjetar. Gdje je Sulejman htio, on bi pozvao vjetar, stao na čilim i vjetar bi ga nosio. Sulejman alejhi salam. Da li je on ostavio ibadet da robuje Allahu subhanahu wa ta'ala? Nije. Dođi će čovjek, reći će, gospodaru moj, ja sam bio siromašan. Cijel dan sam radio samo da zaradim, da othranim djecu.
Nisam imao. Šta će, ko će mu doći kao svjedok? Bio najsiromašniji čovjek na dunjaluku. Nije bio siromašniji od njega niko. Niti prije njega, niti poslije njega. Ko? Opet Allahov poslanik. Isa alejhi salatu vesselam. Šta je imao Isa od imetka? Bio je, pazi, od pet odabranih Allahovih poslanika. Od pet odabranih Allahovih poslanika. Šta je imao od imetka Isa alejhi salatu vesselam? Kaže, imao je jedan češalj. Imao češalj kojim se češljao i imao jednu odjeću koju je nosio. Pa najveći siromah ovdje u Švedskoj ima više od nego što je imao Isa. Ovaj sam imao češalj i jednu odjeću. Subhanallah. I kako ljudi misle da se opravdaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, pitanja su o imanu. Pitanja su iz straha, iz gubitka, člana familije, iz čega još, gladi i tako dalje i tako dalje. A ti odgovaraš da li si zadovoljan Allahom odredbom, da li si osaburao ili nisi. Ili si pao na taj ispit. Koja je nagrada? Koja je ocjena? Jednostavno, taj ispit, braćo moja, zapisuju dvojica meleka. Koji pišu djela. Jesi li bio zadovoljan sa onim što te Allah iskušao ili nisi? I jednostavno, ako bude preovladalo ono što oni negativni, netačni odgovori gdje si bio ljut na Allaha subhanahu wa ta'ala, gdje nisi bio zadovoljan, gdje nisi osaburo, na vagi dobrih dijela i loših dijela prevagnut će loša dijela. I otići ćeš ne do Allaha u džahannam. Ako su ispiti bili tačni, i više tačnih odgovora, bit će teža vaga dobrih dijela i ući ćeš u džennet. Koja je nagrada? Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Oni koji budu saburali na svakom iskušenju. Allah dželle šanuhu će dati, kao što kaže u ovom ajetu, a Zainul Abidin u tefsiru ovog ajeta spominje da će oni koji budu saburali na svakom iskušenju ući u džennetu bez polaganja računa. Dakle, kad svi budu polagali račun, onaj koji bude saburao na svako iskušenje ući će u džennet bez polaganja računa. I to na način da će kada ljudi počnu polagati račune, Allah pozvati jednog meleka da pozove Ejna Saberon, gdje su oni koji su saburali na svakom iskušenju. Pa će se skupiti određena skupina ljudi i krenut će ka džennetu. Pa će ih zaustaviti jedan od meleka pitaći gdje ste krenuli. Kaže, krenuli smo ka džennetu. A zar ste krenuli u džennetu bez da ste položili račun? Kaže, jesmo. A ko ste vi? Kaže, mi smo sabirun. Mi smo oni koji smo saburali. A koji su tačno odgovorili na ova pitanja. Koji god musibet ga strefio, on je tačno odgovorio. Saburo. Jel tako? Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ajaba li amri mu'min. Inna amrahu kulluhu khair, wa laysa dhalika li ahad illa al-mu'min." Kaže, zaista je stvar ili situacija vjernika čudna. Njegova situacija je uvijek dobra. I nije ovakva situacija nikom data osim vjerniku. Kaže, ako ga zadesi neka nevolja, on kaže osabura i bude mu dobro. Ako ga zadesi neka sreća, kaže, on se zahvali Allahu i opet mu bude dobro. A ako mislite, braćo moja, da smo mi obični smrtnici koji nismo od poslanika, iskušani sa nečim, pogledajte, kao što kaže Allah dželešanuhu, وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. A mi smo davali ispite i onima prije vas. Pogledajte kako je Allah iskušavao ljude, subhanallah, uzet ćemo samo dva primjera. Jedan spomenut u Kur'anu, jedan spomenut u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Vi znate za suru Buruđ. Neko od braća mi je danas učio suru Al-Buruđ. Hare, jesi ti? Dobro, brat naučio, mašallah. Tu se spominje والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود
An-nari dhatil uqud. Kaže, prokleti neka su oni koji su jame kopali. Pa je tefsir ovoga ajeta, ko su ti koji su kopali jame i zbog čega su prokleti? Tefsir nalazimo u Sahihu kod Muslima, jedna duga priča o jednom dječaku kojeg su roditelji spremali kod jednog vračara da uči taj zanat, da bude vračar. A on je umeđu vremenu upoznao jednog pobožnjaka. Pa istovremeno išao i kod vračara i kod pobožnjaka. Pa je kod njega prevagnulo ono što je učio kod pobožnjaka. Pa je postao i on pobožnjak. Jel tako? Pa je pozivao ljude u vjeru. U Allaha subhanahu wa ta'ala. A to se nije svidjelo jednom kralju koji je tu živio. Pa je tražio od njegovih vojnika da ga ubiju. Kad god bi ga uhvatili njegovi vojnici i krenuli da ga ubiju, desile bi se neka nezgoda, svi bi njegovi vojnici stradali, poginuli, ovaj dječak živ. Nije mogao da ga ubije. Keramet Allahov. Kaže ovaj dječak ovom kralju. Kaže, moći ćeš da me ubiješ samo na jedan način. A ja ću ti kazati kako. Aj kralj kaže, hoću. Reci mi, kaže, hoću da sakupiš narod tvoj na jednom mjestu. I ovaj kralj naredio, okupio se narod. Kaže ovaj dječak ovom kralju, kaže, e sad ćeš da uzmeš strelu i luk. Da razopneš, naciljaš u meni i da kažeš u ime Allaha gospodara ovog dječaka. I pusti strijelu, ona će me ubiti. Pogledajte, ovaj dječak se žrtvovao, ali je znao zašto se žrtvovao. I ovaj kralj uradi tako. U ime Allaha, gospodara ovog dječaka, pusti strijelu, ova ga ubije strijela. I ovi ljudi, ovaj narod, sav što je to gledao, prihvati vjeru od ovog dječaka. Kažu, mi vjerujemo u Allaha, u gospodara ovog dječaka. Sad se ovaj kralj našao u neobranom grožđu. Jel, ubio jednog čovjeka, ono, cijel narod mu postao neprijatelj, postali vjernici, muslimani. Pa je ovaj kralj naredio vojci da se iskupaju jame. Da se te jame napune katranom, zapaljivom tečnošću. I da se jedan po jedan baca u te jame. Prije nego što bi bilo koji bio bačen, pitali bi ga da li ostaješ na vjeri ovog dječaka ili ne. Ako bi ostao, bacili bi ga u tu vatru, živu vatru. I ni jedan nije posustao od tog naroda. Ni jedan. Došla je samo jedna žena koja je nosila u naručje dojenče. Pa kada su nju htjeli da bace, ona se počela dvoumit. Kad se počela dvoumit, njeno dojenče je reklo Allahovom voljom, majko, nemoj sad, idem u džennet. Pa je izjavila da je ostala na vjeri ovog dječaka i gurnuli su je u tu vatru. U nekim rivajetima se spominje da su uzeli ljude pa ih zakopavali do vrata u zemlju. Zakopali ljude do vrata. I onda pilima, znate li, testere, dolazili i pitali jeste li u imanu. Ako bi bili u imanu, onda bi im rezali glavu na pola. Pazite to iskušenje. Ako ste imali prilike da vidite, na početku rata u Siriji zakopali su jednog brata muslimana do grla, ovi vojnici od Bašara, ovog Alevija, ovog nevjernika. Zakopali su ga do vrata. I uzimaju lopatu sa onim pijeskom i bacaju jednu po jednu i pitaju ga da priznaje božanstvo Bešaru. A on izjavljuje La ilaha illallah. A oni kažu, reci da je Bašar Bog. On kaže La ilaha illallah. I oni sve, svaki put bacaju po jednu lopatu. Sve dokle ga nisu skroz prekli sa pijeskom. Čovjek je govorio La ilaha illallah. Pazite, vraćamo iskušenje. U tim trenucima muslimanima je dozvoljeno da izgovore riječi nevjerstva, da bi spasili sebi život. Ali kao što kaže Allah, Dželešanu, a da im srca ostanu čvrsto u vjeri. Dakle, samo jezikom da izgovori. Međutim, to su bili vjernici čvrsti i taj primjer sam gledao, subhanallah, eto Allah mi je dao priliku da gledam na vidi. Da zaista to postoji, da čovjek ukopavaju ga, dio po dio ga ubijaju, ali on izjavljuje la ilaha illallah. I drugi primjer, braćo moja, poznat u hadisu kojeg bilježi imam Ahmed u Musnedu,
Ibn Hibban i drugi imam i Hakim u Mustedreku, a imam Zehebi ga ocjenjuje kao ispravnog, jeste slučaj služavke ili frizerke faraonove kći. O čemu se radi? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je bio na noćnom putovanju sa melekom Džibrilom prolazio je kroz džennet. Pazite, i u džennetu, pazite džennet koliko miriše, braćo moje. Džennet je sav u mirisu. Ali je prošao pored jednog mjesta u džennetu gdje se posebno osjetio jedan lijep miris. Zamislite vi kakav je to miris kad u džennetu osjetiš ljepotu tog mirisa. Pa je to iznenadilo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je upitao meleka Džibrila, otkud ovaj miris? Kaže, to je miris iz dijela dženneta kojeg je Allah pripremio služavki faraonove kći i njenoj djeci. Priča je sljedeća. Ova služavka je bila vjernica u doba faraona. Nije imala muža, umro je. Ostala je da se brine o svojoj djeci kojih je imala puno. I morala je da radi. Pa je radila kao služavka kod faraonove kći. Imala je dobar posao. Jedne prilike dok je češljala jednu od faraonovih kći, ispao joj je češalj. Mušt. Zato se i hadis zove Mašita bintul Firaun. Mašita ili frizerka, ona koja je češljala i vodila računa o kosi faraonove kćerke. Kada je ispao češalj, ona je sagnula se i uzela taj češalj i rekla Bismillah, u ime Allaha. Pa se ova faraonova kći začudila. U ime koga? Kaže ova žena, u ime Allaha, gospodara i moga i tvoga. Kaže ova kćerka faraonova, zar ti smatraš nekoga drugog gospodara mimo moga oca faraona? Kaže, da, moj gospodar i tvoj gospodar i gospodar tvoga oca faraona je Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže ova kćerka faraona, kaže, obavijestit ću svoga oca o ovome što se dogodilo. I obavijestila ga je. Zamislite kako je faraon reagovao. Da neka služavka u njegovom dvoru priznaje nekoga drugog za gospodara mimo njega. Pa je sazvao vojsku i naredio da napune jedan veliki kazan sa uljem i da nalože vatru. Pa kada je ovo ulje počelo da ključa, naredio je da se dovede služavka sa svom djecom njenom. Pa su je doveli. Pazite, vraćamo ovaj prizor. Pa je faraon tražio od nje da se odrekne Allaha subhanahu wa ta'ala. Ili će u suprotnom biti primoran da baca jedno po jedno dijete u ovo ključalo ulje. Pred njene oči. Pa je odbila da porekne vjeru u Allaha subhanahu wa ta'ala, pa su uzeli najstarije dijete i gurnuli ga u onaj kazan, a iz onog kazana samo izađu, vraćamo moja kosti. A to ona gleda. Majka. To ne može da zna to iskušenje osim onaj koji ima svoju djecu. I tako su joj bacali jedno po jedno dijete, a ona je negirala vjeru faraonovu i protvrđivala svoju vjeru u Allaha subhanahu wa ta'ala. Dok nije došao red na ono najmlađe dijete koje je bilo u njenom naručju. Tada se pokolebala. Zbog rahmeta koje je osjećala prema ovom dojenčetu. Pa ovo dojenče je progovorilo, ne majko. Naš konačni cilj je džennet. Pa je skočila, bacila se sa ovim djetetom. I ovo su sve slučajevi kada su djeca ili bebe u naručju progovorile, kao što kaže Ibn Abbas u hadisu koji bilježi Imam Ahmed, da su dojenčad progovorile u 4 slučaja. Jedan je slučaj spomenut u Kur'anu. Isa, alejhi salatu vesselam. Kada se rodio Isa, alejselatu vesselam, Merijem nije bila udata. Nije imala muža. Pa su je optužili za šta? Da je počinila blud. Šta je ona pokazala samo na Isu? Pokazala na kolijevku. Kažu, zar onda priča? Pa je Isa iz kolijevke progovorio. Drugi slučaj je ovaj slučaj. Treći je slučaj Šahid Jusuf ili svjedok Jusufov. I četvrti drug Džurejđov. To je jedna druga priča. Ali vam govorim, braćo moja, o iskušenjima. Kakvim iskušenjima su bili iskušavani muslimani prije nas. Tako da ovo što mi danas imamo, iskušenje
subhanallah, med i mlijeko za ono što ste, u što su, s čime su bili iskušavani muslimani prije nas. Ali znajte, braćo moja, jednu stvar. Kao što bilježi Imam Ahmed u hadisu od Enesa radijallahu anhu, na sudnjemu danu, kada bude doveden musliman vjernik koji je trpio najveća iskušenja na dunjaluku i kada bude doveden u džennetu i bude proveo u džennetu trenutak koliko je treptaj oka, samo ovoliko, taj trenutak. Samo kad bude ušao u džennet, Allah subhanahu wa ta'ala će ga upitati da li si na dunjaluku ikada osjetio išta od iskušenja, pa će reći ne, tako mi Allah. A u istom hadisu kaže, bit će doveden čovjek koji je na dunjaluku uživeo najveće blagodati. Džehennemlije. I zatreptaj oka koliko bude bačen u džehennem, Allah će ga upitati da li si ikada na dunjaluku osjetio slast i blagodat. Pa će negirati, kaže ne, tako mi Allah, nikad. Zato, braćo, džennet je skupa roba. A put do dženneta je trnovit. Zamisli svaki dan da gaziš u jedan trn i svaki dan na večer da vadiš trnje iz svoje noge. E takav je put do dženneta. A isplatit će se. Dakle, prvi treptaj oka, kad uđeš u džennetu, sve ćeš zaboraviti. Sve će ovo, braćo moja, proći. I glad, i žeđ, i iskušenje sa strastima za ove mladiće. Mladići su, braćo moja, ovdje u Švedsku, najveće iskušenje za njih je strast. Imaš da jedeš, da piješ, mišići su tu, steroidi su tu, tegovi su tu, jel? A strast hoće da eksplodira iz tebe. A oko tebe sve golo. Nude se. Što kažu, biju ako nećeš. E tu treba da budeš vjernik. I da budeš od onih za koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će biti od sedmorice u hladu arša. Mladić koga je pozvala lijepa i ugledna žena na blud, a on joj rekao šta? Kao što je Jusuf alejhi salatu ve selam rekao, ja se bojim Allaha subhanahu wa ta'ala. Neću s tobom. I gotovo, ima na halal način, oženit ću se u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato ću imati nagradu. Zato, braćo moja, svi ste iskušani i svako ovdje od nas misli da je njegovo iskušenje najveće iskušenje. Svako od nas misli u glavu, efendija, pričaj ti što hoćeš, ali niko nije bio u mojoj koži, jel? A ja mislim isto za tebe. Jel tako? Ali su to ispiti, braćo moja, koje moramo da prođemo. Bože moj, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini ustrajnim na putu iskušenja, na putu ka džennetu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam omili njegovu vjeru, da ne pokleknemo mašta nas strefilo na putu do dženneta. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas okupi u džennetu ovako na jednom sjelu kao što nas je okupio ovdje na dunjaluku. Amin ja rabbil alemin, wa ahiru du'ana, walhamdulillahi rabbil alemin.